17-godišnjak se predao policiji zbog napada na člana Njemačke socijaldemokratske partije Matijasa Ekea, saopštila je policija Saksonije. Tinejdžer se predao policijskoj stanici u Drezdenu jedan čas poslije ponoći u pratnji roditelja. Priznao je djelo, ali nije otišao dalje od toga, saopštila je portparol Silvena Rajše. Ekea, kandidata socijaldemokrata na izborima 9. juna, napale su 4 osobe dok je lijepio plakate u Drezdenu u petak uveče. Stranka je saopštila da je povrijeđen i odveden u bolnicu i da mu je potrebna operacija zbog zadobijenih povreda. Stranke iz vlasti i opozicije kažu da su se njihovi članovi i pristalice tokom posljednjih mjeseci suočili sa talasom fizičkih i verbalnih napada i pozvale su na veću zaštitu političara i predizbornih skupova, prenio je AP.